Dobroveče, poštovani gledalci. Ovo su novosti Srpske radiotelevizije. Da pogledamo najvažnije vijesti. Ljubav je suština samoga bića, suština samoga Boga, rekao je na proslavi četvrte godišnjice od osvećenja sabornog hrama mitropolit crnogorsko-primorski Amfilohije. Republika Srbija, njeni vojnici, njen narod, može samo da bude ponosan na svoju ulogu u svim ovim godinama, rekao je ministar odbrane Aleksandar Vulin na susretu starešina Treće armije za vrijeme NATO agresije pod nazivom Da se ne zaboravi. Ustav Španije i Ustav Srbije ne poznaju mogućnost referenduma o nezavisnosti i po tome su Kosovo i Katalonija istovrsni slučajevi, ocijenio profesor međunarodnog prava Tibor Varadi. Španija će ostati Španija i to će nastaviti da bude dugo, dugo, izjavio je španski premijer Mariano Rajoy. Nuklearno oružje predstavlja moćno sredstvo odvraćanja koje garantuje suverenitet Sjevernoj Koreji, rekao lider Kim Jong-un. Najbolja srpska atletičarka Ivana Španović završit će sezonu kao prva na svjetskoj rang listi. Veličanstvenim nastupom Srpskog pjevačkog društva Jedinstvo iz Kotora, koji je pod dirigentskom palicom magistra Đakona Nenada Lazarevića i Srpskog pjevačkog društva Svetosavnik iz Podgorice, koji vodi profesorka muzike dirigent Ratka Vujačić, započeta je proslava četvrte godišnjice od osvećenja sabornog hrama. Pozdravno slovo održao je protojerej Predrag Šćepanović, zablagodarivši svima na velikom odzivu kao i na izdvojenom vremenu. A visoko preosvećeni mitropolit Amfilohije blagoslovio početak ovog svečanog koncerta, ističući da liturgijski proslavljamo obnavljanje Jerusalimskog hrama, a kroz njega je osvećenje obnavljanje Podgoričkog hrama, koji obnavlja nas, obnavlja stradalni grad Podgoricu, koji je preko 70 puta bombardovan i postradao, dirigovan od onoga čije ime decenijama nosio. 1944. godine, ovaj grad bio sravnjen sa zemljom. 80% je sravnjen sa zemljom. U bombi, preko 2000 ljudi je ubijeno, mnogi od njih ni danas nisu sahranjeni časno. Nije mak niko znamenje podignuto u ovom gradu, da će Bog. Evo ovo je njihovo znamenje, ovaj hram, ali je to uništenje ovoga grada koje je bilo dirigovano, zna se, u to vrijeme, pronađeno je pismo Josipa Broza, ime nosivo je grad, lažno ime, lažno ga hoće. Njegovo pismo je ono koje je bio pot da se pomaknuje Nikšić, da se pomaknuje Savjeznika, da se pomaknuje Potkovica i mnogi drugi. U programu su učestvovali Marija Drašković, Danica Crnogorčević, Srpsko pjevačko društvo Jedinstvo iz Kotora, Srpsko pjevačko društvo Svetosavnik iz Podgorice, Jelena Bojović, soprani Bojana Radović i Teodora Ćalić. Koncert je završen zajedničkom izvedbom kompozicije Onamo namo u ličnoj obradi, odnosno verziji Mihajla Lazarevića i vaskršnjim troparom Hristos Voskrese Kornelija Stankovića. Danas je u Hramu Hristovog Vaskrsenja u Podgorici povodom godišnjice osvećenja služena liturgija, a organizovan je i sabor pravoslavne omladine pod nazivom Bog je ljubav. Mitropolit Amfilohije je u besjedi nakon liturgije pozvao one koji vladaju u današnjoj Crnoj Gori da se krste. Jer ako hoće da budu istinski vladari Crne Gore, oni moraju hoditi tim putem jagnjeta koja sebe žrtvuje za život svijeta. Putem Boga koji je došao ne da mu služe, nego da služi. I ne samo da služi, nego da život svoj polaže za bližnje svoje. Zato ja ponekad prizivam, a dužan sam to da uradim, jer sam nasljednik svetoga Petra Cetinskog i Petra Lovčanskog Tajnovica, prizivam one koji su po dopuštenju Božjem primili vlast u Crnoj Gori. Ako hoće da istinu, da budu istinski vladari, oni moraju da se krste i da se pogruze zajedno sa nama.
u tu svetinju krštenja, što znači svetinju obnovljenja. Mitropolit se osvrnuo i na skup ispred crkve Svetog Dimitrija. Ja koristim ovu priliku da pozovem našu braću koja se odmetnula od ove crkve Božje, crkve Hristove, crkve Crnojevića i Petrovića, od Čivota Svetoga Vasilija i Svetoga Petra Cetinskoga, koji su sebe proglasili za pripadnike nekakve crnogorske crkve, koji su crnogorstvo pretvorili u božanstvo, ne naučivši se ovim posljednjim generacijama istinskoj vjeri u Hrista Boga, i koji su i svoju neku državicu proglasili za božanstvo i svoje crnogorstvo za božanstvo, i time misle da služe Bogu i da time misle da služe Crnoj Gori. Evo ih tu negdje sad, okupili su se. Jadno i tužno su se okupili oko crkve Svetog Dimitrija na Kruševcu. Ne znaju da je to crkva Svetog Dimitrija, pa su je proglasili za crkvu Svetoga Đorđa. Toliko je njihovo neznanje, da ne govorimo o svemu drugome. Da se pomolimo Gospodu, obnovitelju duša i srdaca, obnovitelju neba i zemlje i svih zemaljskih naroda, da i njih obnovi ovom istinskom, Božjom, tvrdom vjerom, vjerom svetih apostola, vjerom svetih otaca u kojima Bog počiva, vjerom svetoga Petra Cetinskoga, Petra Lovćenskog, tajnovica, vjerom svetoga Vasilija Ostroškoga, da se ne klanjaju lažnim božanstvima, nego da se vrate putu koji vodi u život vječni. Jeste je to mala grupa, ali samo jedan čovjek je važniji od cijele vasione, a kamoli njih nekoliko koji su naša braća i koji su u svom neznanju. Prikazan je film Tihi kutak Hristov o novojavljenom svetitelju Mardariju Lješansko-Libertvilskom i Sveamerikanskom, a organizovano i predavanje episkopa Slavonskog Jovana. Najvažniji zadatak u ispunjenju zahtjeva OEBS-a je da se prekine bojkot skupštine, da se vratimo u institucije i vodimo dijalog, kazao je poslanik DPS-a Miodrag Vuković. Vuković ističe da je prva preporuka OEBS-a kada su izbori obaveze da budu demokratski, takva da je uslov svih uslova prekid bojkota i otvaranje dijaloga, i to u institucijama. DPS je u sistemu, a ne u bojkotu, i mi smo za dijalog. Ne ucjenjujemo i ne tražimo prethodno ispunjavanje bilo kakvih uslova. Hoćemo da razgovaramo u institucijama, rekao je Vuković. Dodaje da nezavisni kandidati na izbornim listama nijesu prioritetna preporuka, niti sugestija koja bi bila sa većim stepenom obaveznosti da se usvoji, ali, kako kaže, to ne znači da se o tome ne može razgovarati. Opozicija mora biti jedinstvena u bojkotu parlamenta, ne smije ga prekidati i ne smije ni za milimetar odstupiti od uslova koje je postavila kada je bojkot počeo, poručio je poslanik SDP-a Džavid Šabović. On je kazao da najnovije dešavanja na crnogorskoj političkoj sceni jasno pokazuju da se Demokratska partija socijalista povlači i da opozicija sada ne smije da odustane. Kao što se moglo vidjeti iz izjava i postupanja Duška Markovića, više nema arogancije, nema više poruka da će izbori biti 2020. godine. Već sada imamo neke nove poruke i vidimo da su spremni da razgovaraju sa opozicijom. Naravno, što se tiče nas, nema dileme. Bojkot ne smije da bude prekinut ni po koju cijenu, a Demokratska partija socijalista mora jasno da kaže da prihvata naše uslove. Nama su za rješenje ove situacije prije svega potrebni fair i slobodni izbori, kazao je Šabović. Srpski ministar odbrane Aleksandar Vulin i generalni sekretar predsjednika Srbije Nikola Selaković prisustvovali su susretu starješina Treće armije za vrijeme NATO agresije pod nazivom Da se ne zaboravi. Vulin je okupljenima u Domu vojske rekao da Srbija nije ničim izazvala NATO agresiju, kao što nikada nije izazivala svjetske ratove i građanske ratove na prostoru SFRJ.
Republika Srbija, njeni vojnici i njen narod mogu samo da budu ponosni na svoju ulogu u svim ovim godinama, kazao je Vulin. Dodaje da treba cijeniti žrtvu i hrabrost vojnika i biti ponosan na njih. Prošlo je vreme stida u kome niste smeli da gledate u svoje starešine i da od svoje zemlje očekujete zahvalnost, podršku i pomoć. Prošlo je vreme kada niste smeli da prolazite kraj akademije, jer kome biste vi preneli svoju istinu, jer kome biste vi preneli svoje znanje kada ste vidjeli da vaša sopstvena država hoće da se vaše znanje zaboravi, vaša istina obriše. Prošlo je vreme stida i više se nikada neće vratiti. Sada je došlo vreme ponosa, vreme učenja, vreme da učimo od vas. Generalni sekretar predsjednika Srbije Nikola Selaković je poručio da je obaveza Srbije da cijeni profesionalnost pripadnika tadašnje vojske Jugoslavije, naročito njene treće armije koja je bila najviše na udaru u toku oružane pobune na Kosovu i Metohiji 1998. godine i u toku NATO agresije 1999. godine. Posljednji komandant treće armije, general u penziji Vladimir Lazarević, je naglasio da je 18 godina proteklo od NATO agresije, kao i da je posebno zadovoljstvo što se na skupu koji obilježava sjećanje na agresiju nalaze i predstavnici države, prijatelji i privrednici koji su u ratu vojsku doživljavali kao svoju. Skupu su prisustvovali vladika Arsenije Niški, predstavnici Ministarstva odbrane Vojske Srbije, a učesnici skupa su se dogovorili da ovakva okupljanja prerastu u tradiciju. Ustav Španije i Ustav Srbije ne poznaju mogućnost referenduma o nezavisnosti i po tome su Kosovo i Katalonija istovrsni slučajevi, ocijenio je profesor međunarodnog prava Tibor Varadi. Komentarišući stav Evropske komisije po kome Katalonija i Kosovo nisu za poređenje, akademik Tibor Varadi je naveo da paralela između Katalonije i Kosova nije jednostavna, ali nije ni bez osnova. Ako bi se građani Kvebeka ili Škotske putem referenduma izjasnili za nezavisnost, to bi bila jedna opcija dozvoljena Ustavom. Ustav Španije i Ustav Srbije ne poznaju takvu mogućnost i po tome su Kosovo i Katalonija istovrsni slučajevi, naveo je Varadi. Zvaničnici Evropske komisije rekli su ranije da je Katalonija unutrašnje pitanje Španije, članice Evropske unije i da se ne može porediti sa slučajem Kosova, o čijem je jednostranom proglašenju nezavisnosti 2008. godine Savjet ministara Evropske unije zauzeo stav da je to jedinstven slučaj koji ne može poslužiti kao presedan. Španski premijer Mariano Rajoy izjavio je u intervju za list Pais da će centralne vlasti u Madridu spriječiti da deklaracija o nezavisnosti Katalonije dovede do bilo čega. Španija će ostati Španija i to će nastaviti da bude dugo, dugo, istakao je Rajoy. Španska centralna vlada postarat će se za to da bilo kakvo jednostrano proglašenje nezavisnosti Katalonije nema nikakvog efekta, izjavio je Rajoy. Vlada će obezbijediti da bilo kakva objava nezavisnosti nikuda ne vodi, rekao je Rajoy za El País. Rajoy je dodao da bi mogao da primjeni ustav kako bi suspendovao autonomiju Katalonije ukoliko ona proglasi nezavisnost od Španije. Sjevernokorejski lider Kim Jong-un izjavio je da nuklearno oružje predstavlja moćno sredstvo odvraćanja koje garantuje suverenitet Sjevernoj Koreji, objavili su državni mediji u toj zemlji. U ugovoru na sjednici Centralnog komiteta vladajuće radničke partije u Koreji u subotu, dan prije nego što je predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Donald Trump rekao da će u odnosu sa Pjongjangom djelovati samo jedna stvar, Kim je, kako prenose državni mediji, govorio o komplikovanoj međunarodnoj situaciji. Sjevernokorejsko nuklearno oružje je moćno sredstvo odvraćanja koje snažno garantuje mir i bezbjednost na Korejskom poluostrvu i sjeveroistočnoj Aziji, rekao je Kim povodom, kako se navodi, nuklearnih prijetnji američkih imperijalista. Kim je ocijenio da je dosadašnja politika Pjongjanga o paralelnom razvoju nuklearnog oružja i ekonomiji bila apsolutno ispravna. Najbolja srpska atletičarka Ivana Španović završit će sezonu u ovoj godini kao prva na svjetskoj rang listi. Naša šampionka je u toku takmičarskih sezona nekoliko puta bila na prvom mjestu, ali ovo je prvi put da će cijelu takmičarsku godinu završiti kao svjetski broj 1.
Ivana Španović prvu poziciju zauzima već 36 nedelja, ali ovo prvi put u njenoj karijeri da zimsku sezonu, a na kraju i cijelu takmičarsku godinu završava na toj poziciji. Uprkos povredama zbog kojih je odsustvovala sa nekoliko takmičenja, Španovićeva je, zahvaljujući izvanrednim rezultatima pri povratku na teren, uspjela da sačuva vodeću poziciju. Na čelu rang liste sigurno će se zadržati sve do marta naredne godine, a nadamo se i duže od toga jer se uspješno i samouvjereno vratila na atletske terene. Vrijeme u Crnoj Gori su jutra pretežno sunčano uz promjenjivu oblačnost tokom dana, jutarnja temperatura od minus 1 do 12, najviša dnevna od 10 do 23 stepena. Podgorica pretežno sunčano, slab do umjeren razvoj oblačnosti, jutarnja temperatura oko 8, najviša dnevna 22 stepena. Poštovani gledaoci, pratili ste novosti Srpske radiotelevizije. Detaljnije se možete informisati na sajtu srpskenovine.cg.com. Hvala vam na pažnji.